Nakon što je vlada Brčkog distrikta prethodno iz sredstava rezervi odobrila isplatu 1 000 000 konvertibilnih maraka, na današnjoj sjednici usvojen je program utroška tekućih donacija za naknadu štete za eutanazirane i uginule životinje od bolesti afričke svinjske kuge na području Brčkog distrikta u iznosu od 2,5 miliona konvertibilnih maraka. Šef odjeljenja za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu Milenko Ninković podsjetio je da su danas odobrena sredstva obezbijeđena rebalansom ovogodišnjeg budžeta. Odjeljenje je već krenulo sa isplatama i taj posao je već po odmakloj fazi. Nadam se da bismo mogli završiti sve u narednih 15 dana, da utrošimo ukupno odobreni iznos budžetom i sredstava rezervi. To će biti ukupan iznos od 3 miliona i 500.000 konvertibilnih maraka, s tim da se u tom iznosu znači finansiraju i sredstva koja su bila neophodna da se vrši eutanazija i ispitivanje samih uzoraka. Ninković je pojasnio da će za te namjene iz sume od 3,5 miliona biti potrebno izdvojiti oko 170 hiljada konvertibilnih maraka, a da će za sve ostalo biti utrošeno na isplatu štete ugroženim domaćinstvima. Šef odjeljenja za komunalne poslove Maja Zudin Vehabović govorio je na preskonferenciji o zahtjevima građana za utopljavanje stambenih objekata u okviru podrške Evropske unije za ublažavanje energetske krize. Podsjetio je da je Evropska unija za ove namjene izdvojila 195 hiljada konvertibilnih maraka. Evropska unija nam je propisala kriterije, a izabrala je konsultanta UNDP da se to sprovede. Mi ništa nismo dodavali kad su u pitanju u kriteriji. Pripremili smo javni poziv na koji se prijavio veliki broj aplikanata. Iako na preskonferenciji nije govoreno o striktnom broju prispjelih validnih aplikacija, nedavno je saopšteno da je od 165 samo jedan aplikant zadovoljio sve kriterijume koje je postavila Evropska unija. Zato je šef pododjeljenja za razvoj i strategiju komunalnih usluga Predrag Ljubojević danas ponovo pojasnio kriterijume koji su bili potrebni da bi zahtjev bio uvažen. Jedan od kriterijuma je da objekat mora da bude u vlasništvu podnosioca zahtjeva, što se dokazuje ZK izvodom. Zatim da je objekat legalan, odnosno da posjeduje građevinsku ili upotrebnu dozvolu ili da posjeduje rješenje o legalizaciji. Također, uslov je da se u prijavljenom objektu živi stalno, a ne povremeno, kao što je slučaj sa vikendicama. Kao dokaz treba priložiti uvjerenje o prebivalištu i račun za utrošenu struju za 3 zadnja mjeseca, koji prelazi 300 kWh, kao i fotografije objekta koji se utopljava. Zadnji od priloga je bio traži se znači predračun i data je tačna specifikacija, tehnička specifikacija tih objekata, znači kakva to ili stolarija ili fasada ili znači sistem grijanja, to se misli se na toplotne pumpe i peći na pelet, znači da se ti objekti energetski efikasni. To su znači kriterijumi koji su bili propisani i na koje su aplikanti morali dati dokaze kroz svoju prijavu. Ljubojević je rekao da su zaprimljene 163 prijave, a da će konačan spisak biti objavljen na web portalu Vlade Brčkog distrikta. Na prijedlog Odjeljenja za privredni razvoj, sport i kulturu, vlada je usvojila odluku o odobravanju uvrštavanja sljedećih projekata na listu projekata javno-privatnog partnerstva. To su multifunkcionalna sala sa olimpijskim i terapeutskim bazenima, moderni akvapark, vodeni grad i podzemne i nadzemne garaže i upravljanje saobraćaja u mirovanju. Ova odluka upućuje se Skupštini Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine na konačno usvajanje.